I dobrodošli u novi video na kanalu Red HD. U ovom klipu radimo nova lekcija Reala škola, u ovom slučaju to je hemija i ova lekcija koja se zove merenje u hemiji. Pa da počnemo. U naučnim istraživanjima merenja se izvode radi opisivanja prirodnih pojava. Merenje je postupak kojim se određuje vrednost neke fizičke veličine pomoću odgovarajućih mernih instrumenata. Sve fizičke veličine imaju svoje internacionalne nazive i istraživaju se s jedinicama. Zvanične oznake za fizičke veličine jedinice definisane su s i sistemu. U hemijskim istraživanjima, merenjima i proračunatim najčešće se koriste fizičke veličine jedinica koje su prikazane u ovoj tabeli. Masa označava se sa m. Jedinica u SI sistemu je kilogram, a jedinica koju ćemo koristiti je G, znači oznaka G. Zapremina, oznaka je V, SI jedinica metar kubni, a jedinica koju ćemo koristiti decimetar i centimetar kubni. Temperatura, označavamo je sa T, SI jedinica je K, a jedinica koju ćemo koristiti je stepen Celzijusa. I količina supstance je oznaka N, SI jedinica mol, a ono što ćemo mi koristiti je također mol. Masa supstance meri se vagom, vage mogu biti tehničke i analitičke, a razlikuju se po preciznosti, tačnosti merenja i masi koje se može izmeriti. Ovdje imate sliku elektronske vage i terazija. Zapremina tečnosti određuje se mernim sudovima koji imaju obeležene podeljke. Tačnost merenja određuje se kao i pri merenju mase. Nivo tečnosti u mernom sudu naziva se menisk. Temperatura se meri termometrom, a najčešće se izražava u stepenima Celzijusove skale. Postoje živini termometri, alkoholni i drugi koji se razlikuju po opsegu merne skale. Znači, to bilo to što tiče pričane lekcije, sad idemo na obnavljanje. Dakle, prvo pitanje. Šta je merenje? Merenje je postupak kojim se određuje vrednost neke fizičke veličine pomoću odgovarajućih mernih instrumenata. Gdje su definisane zvanične fizičke veličine i jedinice? U SI sistemu. Kako merimo masu? Merimo je vagom, a mogu vage biti tehnički i analitički. Šta određuje zapremina? Određujemo mernim sudovima koji imaju podeljke. I čime merimo temperaturu, merimo je termometrom, postoje i živini i alkoholni termometri. Eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!